Iz gradskog budžeta biće izdvojeno još 4,5 miliona dinara za opremanje novoizgrađenog saobraćajnog poligona, kaže za televiziju Pirot Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota. Na novom poligonu biće omogućeno autoškolama da obučavaju vozače za sve kategorije vozila. Ono što smo mi učinili, naravno u dogovoru sa autoškolama i u dogovoru sa policijom, je da se započne period verifikacije, da autoškole imaju vremena da se izmeste sa starog poligona na novi, da taj poligon dobije dozvolu od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Jedan od najvećih i najlepših saobraćajnih poligona koje imamo u Srbiji, sada je ugovoreno još 4,5 miliona dinara i da se kasnije krene sa obeležavanjem tog poligona, da mogu sve radnje da se nesmetano odvijaju, i ja se zaista nadam da za nekih 30 dana od sada taj poligon dobije dozvolu i izmestimo sve autoškole tamo. Naravno, rasteretimo saobraćaj u ovom delu, ne samo zbog autoškola, već imati nove saobraćajnice, naše građane Građani već mogu videti paralelno sa Keom ulicu Save Kovačevića kako se radi, kako je to isplanirano, i ceo kompleks oko bazena postaje mnogo funkcionalniji i za posetioce bazena, ali i za saobraćaj koji će se odvijati u zimskom periodu. Po završetku ovog posla autoškole mogu da računaju da prošire svoju delatnost na sve kategorije vozača, a da usluga koju pružaju bude kvalitetnija, kaže Colić. Ono što je izvesno je da će stari poligon od naredne godine postati parking. Neophodna je i rekonstrukcija ostalih poligona koji gravitiraju oko otvorenog bazena. Sva ta parkirališta za sledeću sezonu trebamo da uredimo na način na koji to... Da bude sve to funkcionalno, jer kao što ste i sami videli, mi imamo ogroman broj posetioca na našem otvorenom bazenu. Eto, čak smo i sezonu malo produžili. Do završetka radova na novom saobraćajnom poligonu i dobijanje dozvole za rad, autoškola u Pirotu koristit će stari poligon.